ORL služba opšte bolnice Jagodina i ORL sekcija Srpskog lekarskog društva danas su bili domaćini velikog simpozijuma otorinolaringologa Srbije, koji su okupili eminentne stručnjake i predavači iz ove oblasti. Cilj ovog skupa je upoznavanje sa novim terapijskim i dijagnostičkim metodama u lečenju boljenja larinksa, bolesti koja je poslednjih nekoliko godina kod nas sve učestalija. Može nešto novo da se nauči iz oblasti otorine, a to ne samo za ORL specijaliste, nego i za specijaliste drugih oblasti. Mislim da je ova tema jako aktuelna, nažalost, zadnjih godina sve češće oboljenja larinksa, a to najviše mislim na oboljenje karcinom larinksa, i mislim da je to dobro da i ostali lekari to čuju i da mogu da to koriste u lečenju i upućivanju na dalje lečenje svojih pacijenata. Karcinomi grkljana su u velikom porastu nekoliko godina unazad i veoma je važno prepoznati ovu bolest što ranije. Rak grkljana je nešto što je u velikom porastu poslednjih godina zbog uslova života, zbog okolnosti u Srbiji uopšte u poslednjih 20 godina, tako da je to postala dominantna tema kojom se mi bavimo. Naravno, uglavnom se klinike bave definitivnim onkohiruškim tretmanom, primjenom citostatika, zračnom terapijom. Međutim, veoma je važno da svi ORL doktori iz Srbije, međutim, također treba uključiti i ostale doktore, lekare opšte prakse, da bi rano prepoznali ovu bolest, jer je onda bolest u ranom stadijumu, naše uslovi lečenja su daleko bolji i rezultati su značajno veći. Godišnje od raka grkljana u Srbiji oboli između 500 i 600 ljudi. Mi danas imamo mogućnosti u državi Srbiji da lečimo takve bolesnike na savremen način i nijedan bolesnik od raka grkljana ne ide na lečenje u inostranstvo. Bolesnice leče savremenim sredstvima, to je hirurgija koja je otvorena i endoskopska laserska hirurgija, zatim radioterapija ili zračenje i hemioterapija. Najveći značaj ima hirurgija. Glas je veoma bitan danas, rekao je dr. Đukić i ukazao da će se u budućnosti na glas otvarati vrata, uključivati instrumenti. 16. aprila obeležava se Svetski dan glasa i tim povodom ORL klinika Kliničkog centra Srbije u Beogradu organizovaće međunarodni simpozijum koji će biti posvećen problemima glasa i govora. Očekuje se veliki broj lekara i eminentnih stručnjaka, a održat će se i niz manifestacija u promociji i prevenciji oboljenja glasa.